Grad Pirot svake godine početkom januara raspisuje javni poziv za nove stipendije, tačnije korisnike gradskih stipendija kao i jednokratne studentske pomoći. Tako smo i ove godine raspisali konkurs za studente. Dakle, imat ćemo 9 novih stipendista, ali ukupno finansiramo 34 stipendije. Dakle, imamo 25 studenta koji su svoje pravo ostvarili u prethodnom periodu, a još uvek se školuju. Dakle, do kraja studiranja, ukoliko redovno upisuju svaku godinu, grad Pirot finansira preko studentskih kredita. Stipendije koje se dodeljuju studentima, dakle, koje se školuju za zanimanja koje su deficitarna, a taj spisak smo dobili na osnovu spiska, dakle, Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i potrebe poslodavaca, ali finansiramo i stipendije studentima koji iz porodica korisnika novčane socijalne pomoći kod Centra za socijalni rad. Dakle, imamo ukupno 34 stipendija, ali 9 novih za deficitarna zanimanja koje mogu da vide u samom konkursu. Konkurs je objavljen i na sajtu grada, naravno, za sva dodatna pitanja odeljenje van privrede stoji na raspolaganju. Ono što je novina, ove godine smo povećali stipendiju. Dakle, prošle godine je bila 90.000, 9.000 u 10 mesečnih rata, a ove godine će biti 120.000, 12.000 u 10 mesečnih rata za sve studente. Dakle, za 34 stipendista, 9 novih i 25 prethodno ostvarenih stipendista imaće ovu nadoknadu. Konkurs je otvoren do 6. februara, te pozivam studente da se jave na konkurs. A ono što bih dodala je da grad Pirot godinama podržava studente i u zadnjih 10 godina je ukupno dodeljeno 176 stipendija i 1478 jednokratnih studentskih pomoći, za što je izdvojeno 45 miliona dinara. I ove godine grad Pirot u budžetu opredelio oko 3 miliona za jednokratne studentske pomoći. Dakle, finansiramo i stipendiste, tačnije deficitarna zanimanja, ali imamo u vidu i da pomognemo svim studentima sa teritorije grada. Taj konkurs ćemo objaviti sutra. Pozivam studente da prate sajt grada Pirota, naravno i vaše medije, i da se jave na poziv.